Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Schmidt preuzeo dužnost visokog predstavnika. Predstavnici Srpske ne idu na svečani prijem. Brojne reakcije zvaničnika. Bošnjaci u Vijeću naroda Srpske ulažu veto na posljednje zakone Narodne skupštine. Predložen pritvor osumnjičenom za pokušaj ubistva narodnog poslanika iz SDS-a Miladina Stanića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće sprovoditi istragu za ratni zločin na 39 Srba u Prijedoru. Premijeru Viškoviću uručena povelja opštine Sokolac. U Tesliću završen 17. lindanski turnir. Vrijeme, sutra sunčano uz malu oblačnost. Kristijan Schmidt preuzeo je danas zvanično dužnost visokog predstavnika od Valentina Incka. Schmidt, koji je na ovu dužnost imenovan bez saglasnosti Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, zahvalio se Incku na nametnutoj odluci o zabrani negiranja genocida. Na svečanosti koju organizuje večeras u Sarajevu neće biti predstavnika institucija i partija iz Republike Srpske. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da neće ići u Sarajevo jer Schmidt nema legitimitet i da Republika Srpska neće sprovoditi njegove odluke. U prvom zvaničnom obraćanju Schmidt se zahvalio što ima priliku da služi narodima Bosne i Hercegovine, te poručio da dolazi kao prijatelj BiH. Istakao je da je neophodno razgovarati ne samo sa domaćim zvaničnicima, već i sa građanima. Nije lako dostići dogovor, konsensus o nekim pitanjima kada je riječ o zajedničkoj budućnosti i zato sam tu. Zato preuzimam ovu poziciju kako bih u ime međunarodne zajednice provodio mir, ali isto tako kako bih pomogao građanima ove zemlje, konstitutivnim narodima, ali i ostalima, da dođu u jednu uravnoteženu situaciju i uravnotežen mir. Schmidt se zahvalio Incku na tome što je 12 godina bio visoki predstavnik međunarodne zajednice. Između ostalog, zahvalio mu je i za posljednju odluku. Hvala vam što ste iskoristili svoju odgovornost, pa i prošle sedmice sa odlukom koju ste donijeli. Zaista poštujem sve što ste u tih 12 godina uradili za međunarodnu zajednicu, ali prije svega za građane Bosne i Hercegovine. Na primopredaju OHR-u Incko je uručio Schmidtu skup pravnih i zakonskih odredbi koje su Bosni i Hercegovini omogućile da napreduje i koja će, kako je rekao, to i dalje činiti. Kristijan Schmidt će imati moju punu podršku i znam da će odlučno i efikasno raditi na zaštiti interesa ljudi u Bosni i Hercegovini. Na svečanosti koju Schmidt organizuje večeras u Sarajevu neće biti predstavnika institucije i partije iz Republike Srpske. Najavili su da zbog nelegitimnog izbora sa Schmidtom neće sarađivati, niti će prisustvovati prijemu. Schmidt će sutra razgovarati i sa članovima predsjedništva BiH. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik rekao je da neće ići u Sarajevo jer Schmidt nema legitimitet i da Republika Srpska neće sprovoditi njegove odluke. Nakon što je Kristijan Schmidt zvanično preuzeo funkciju visokog predstavnika u BiH, političari u Republici Srpskoj ponovili su da je on na ovo mjesto došao nelegalno. Naveli su da će se, ukoliko Nijemac bude koristio bonska ovlaštenja i nametao odluke u BiH, odlučno i jedinstveno suprotstaviti takvim potezima. Dolazak Kristijana Schmidta nije obradovao političare u Republici Srpskoj, a njegove prve izjave ukazuju da saradnja sa šefom OHR-a neće biti nimalo jednostavna i laka. Zvaničnici u Srpskoj složni su da Nijemac na funkciju visokog predstavnika nije postavljen u skladu sa procedurama međunarodnog prava. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik upitao je Schmidta na osnovu čega je imenovan za visokog predstavnika, nazvavši njegov dolazak u BiH i preuzimanje funkcije okupacijom. Na osnovu čega ste vi ovdje došli? Koji je dokument predvidio način na koji ćete vi biti visoki predstavnici? Imate li i jednu uzancu koja govori o tome da je to poštovano međunarodno pravo? Sve što čine lažu, sve što su radili do sada, slagali su, oni se bore za jedan koncept Bosne koji jedino podržavaju muslimane ovdje. I da sisali i Hrvati i Srbi, sa Hrvatima uspijevaju, sa Srbima i nas nešto iseljava, ali ostajemo značajan faktor i to je postaje problem. Dodik kaže da potpuno vjeruje u jedinstvo svih političkih subjekata u Srpskoj, te da je zahvalan liderima i vlasti i opozicije, što su o ovom pitanju imali gotovo identične stavove. Neki imaju i želju, možda i ja nekad sam, više da nešto uradim, manje ili tako dalje, ali u svakom slučaju ovo što sada imamo je dio koordinacije koju uspijevamo obezbediti. I drago mi je što, a potvrda za to i u javnom govoru vidimo da lideri apsolutno se odnose
kvalitetno prema onome što je recimo taj famozni PIK koji ne postoji. Premijer Radovan Višković kaže da Republici Srpskoj, ali i cijeloj BiH nisu potrebni strani protektorati. On kaže da će uprkos svim prošlim i novim izazovima, međunarodnim pritiscima i ucjenama Srpska ostati garant opstanka srpskog naroda na ovim prostorima. Ako imate visokog predstavnika, imate protektorat, a to onda znači nemate suverenitet. U 21. vijeku da imate protektora, da imate nekoga koje može da donosi zakonska rješenja, može, onda se postavlja pitanje da li u ovoj zemlji trebaju izbori, zašto se provode izbori. Ako želimo dobro svima nama, i Srbima, i Hrvatima, i Bošnjacima, onda treba da sjedemo za sto i da se dogovorimo o sudbini Bosne i Hercegovine. Neće nama nikakav Schmidt, bez obzira što dolazi iz jedne velike Njemačke, bolje kreirati sudbinu nego mi koji živimo ovdje. Komentarišući inauguraciju Schmidta, koji je danas pozdravio nametnute odluke svog prethodnika, lider SDS-a Mirko Šarović rekao je da je odluka Valentina Incka neutemeljena, ali da je na političkim liderima Srpske da ne učine pogrešan korak koji bi doveo do produbljivanja krize. Rusija i Kina su poruke koje su iznijeli u Savjetu bezbjednosti samo ponovili nakon saopštenja ambasadora Pika i čini se da Rusija ostaje na stavu neprihvatanja Inckove odluke i neprihvatanju novog visokog predstavnika. Mi moramo biti obazrivi i odgovorni jer predstavljamo naš narod i da u narednim danima vučemo mudre poteze. Ukoliko visoki predstavnik bude koristio bonska ovlaštenja, to nije put rješenju ove krize. Nadam se da će se težiti rješenjima prihvatljivim za obje strane, a to znači da će u budućnosti sve odluke donositi parlamenti, a ne nijedan pojedinac. Ambasadori zemalja članica Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira u maju su imenovali Kristijana Schmidta za visokog predstavnika u BiH. U Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija nije bilo potpune saglasnosti za imenovanje Njemca za šefa OHR-a, prvenstveno zbog protivljenja Rusije i Kine. Srbija će da radi sve što može da se sačuva mir i stabilnost, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić gostujući u Dnevniku Radio Televizije Srbije. Vučić je poručio da su potrebni razgovori i dijalog. Vučić je najavio i da će 4. avgusta u Beogradu na obilježavanju Oluje razgovarati sa kompletnim rukovodstvom Republike Srpske. Nadam se da ćemo nekada biti u stanju da napravimo i bratske odnose sa Bošnjacima, imajući u vidu svu težinu i sve ono kroz što su oni prošli i svu težinu, i svega onoga kroz što smo mi prošli, ali za to uvijek morate da imate dve strane. Nije dobro kada se bilo što nameće sa strane i u svom današnjem tekstu u Politici rekao sam da se na Balkanu ne primaju dobre ideje koje dolaze s polja, koje su nametnute s polja, dakle tako ni oktroisanje odluka nikada nije dovoljno dobro. U naredna tri dana, dakle 4. ovdje imamo obeležavanje najtežeg zločina etničkog čišćenja posle Drugog svjetskog rata, progona našeg naroda, krajiškog naroda, srpskog naroda u akciji Oluja, i tada će tog dana će u Beogradu biti kompletno rukovodstvo Republike Srpske, pa ćemo se njima da razgovaramo i da vidimo, da pokušamo. I šta ćete im reći i koje poruke ćete baš na dan? Ono što je suština, pod jedan, moramo da čuvamo mir, pod dva, Srbija će poštovati Dejtonski mirovni sporazum, integritet Bosne i Hercegovine, ali i integritet Republike Srpske, i po tri, Srbija će uvijek biti uz narod u Republici Srpskoj i pomagati na svaki mogući način. Potpredsjedavajući Vijeća naroda Republike Srpske Mihne Tokić rekao je da će klub Bošnjaka u Vijeću naroda Srpske pokrenuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa, a vezano za zadnja dva zakona koje je Narodna skupština Srpske izglasala. Okić je rekao da očekuje da neće doći do usaglašavanja na zajedničkoj komisiji, da će sve to otići na Ustavni sud Republike Srpske, gdje, kako navodi, ne očekuje puno. Zbog toga ćemo uputiti apelaciju prema Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, poručuje Okić. Podsjećamo, Narodna skupština Srpske usvojila je u petak 30. jula po hitnom postupku zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika u BiH Valentina Incka o zabrani negiranja genocida. Poslanici u Narodnoj skupštini usvojili su i zakon o dopuni krivičnog zakonika Republike Srpske, odnosno izmjene ovog zakona kojim će biti kažnjivo nazivanje Republike Srpske genocidnom tvorevinom.
Postupajući tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka predložio je da se Petru Staniću, osumnjičenom za napad na poslanika u Narodnoj skupštini Miladina Stanića, odredi pritvor, o čemu će odlučiti sudija za prethodni postupak Okružnog suda Banja Luka. Iz tužilaštva su naveli da se on sumnjiči za krivična djela ubistvo u pokušaju, nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija. Osumnjičen je dana 31. jula 2021. godine oko 16:55 časova u mjestu Kremna, zaseok Piplić i opština Prnjavor, pucao iz vatrenog oružja pištolja u namjeri da liši života oštećenog Miladina Stanića. Tom prilikom oštećeni je zadobio tjelesnu povredu. Osumnjičeni je neovlašteno na javnom mjestu nosio vatreno oružje za koje nema oružani list, odnosno dozvolu za držanje, ističe se u saopštenju Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijelo je naredbu o nesprovođenju istrage u vezi ratnog zločina na području grada Prijedora 30. maja 1992. godine. Izvještaj je teretio optužene da su planirali, pokrenuli, naredili, učinili i podstrekivali činjenje krivičnih dijela ratnog zločina nad civilnim stanovništvom, naseljima, pripadnicima Vojske Republike Srpske i licima zaštićenim međunarodnim pravom. Krivična dijela izvršena su na štetu 39 lica srpske nacionalnosti, 20 pripadnika Vojske Republike Srpske, od čega 8 ubijeno, 8 ranjeno, a 4 zarobljena i 19 civila, 6 civila ubijeno, a 13 ranjeno. Odluku tužilaštva komentarisali su predstavnici boračke organizacije i organizacije poginulih i nestalih i zarobljenih sa područja grada Prijedora. Tužilaštvo BiH kaže da je prikupljen veliki broj dokumenata i saslušan veliki broj osoba, ali da rezultati provedenih analiza nesporno ukazuju da nema osnova sumnje, jer nema dokaza da se zaista desio ratni zločin na 39 osoba srpske nacionalnosti. Ishodno tome se neće sprovoditi ni istraga protiv osumnjičenih Asima Muhića, Kemala Alagića, Jasmina Blaževića, Ferida Delkića, Halima Mešića, Edina Čajića, Merima Čauševića, Slavka Ećimovića, Suada Karagića, Izeta Mešića i Nedžada Babića. Predsjednik boračke organizacije Prijedora Zoran Predojević izjavio je da odluka tužilaštva BiH ne vodi ka pomirenju dva naroda, već da samo produbljuje jaz između ljudi koji vjekovima žive na jednom prostoru. Sa žaljenjem smo čuli ovu vijest, iako je policija prikupila sve dokaze koji su potvrđivali namjere i učešće paravojnih muslimanskih snaga u napadu na Prijedor. Ništa nas ne bi iznenadilo da se u budućnosti počne suditi i mrtvim Srbima za sve što se dogodilo 92. na prostorima tadašnje opštine Prijedor. Predsjednik organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora Zdravka Karlica izjavila je da je više ništa ne iznenađuje kada su u pitanju odluke tužilaštva BiH. Kako nije bilo ratnog zločina ako je to jutro izvršen veoma organizovan i isplaniran napad sa 6 punktova i sad pričamo da nema elemenata ratnog zločina, to me jako vrijeđa. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović izjavio je da je ovo samo još jedan od dokaza koji upućuju na to ko upravlja tužilaštvom BiH. Donijeti ovakvu odluku na sprovođenju istrage o ratnom zločinu na 39 Srba u Prijedoru je poražavajuće za takvu jednu instituciju koja treba da radi u skladu sa zakonom, a ne prema nečijim ličnim nahođenjima. Predsjednik boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić smatra neprihvatljivom i nelogičnom odluku tužilaštva BiH. Koliko to Srba treba da bude ubijeno da bi se prema kriterijumima tužilaštva BiH podigla optužnica i da bi neko bio odgovoran? Direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Republike Srpske Milorad Kojić rekao je da tužilaštvo BiH nažalost nastavlja hašku praksu neprocesuiranja ratnih zločina nad Srbima. Ako to što se tada desilo u Prijedoru nema karakter zločina, šta ima? Ako to nije ratni zločin, ne vidim svrhu rada i postojanja tužilaštva u smislu uspostave vladavine prava i jednakosti građana pred zakonom. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić ocjenjuje da posljednji nametnuti zakon Valentina Incka motiviše oni koji će oslobađati zločince nad Srbima, ali da srpske žrtve ne smiju biti zaboravljene, a oni koji su učinili te zločine ne smiju da budu zaštićeni. Inckov zakon će motivisati ekstremiste da nam i dalje prijete i koriste najprljaviji riječnik, ali i nas da se branimo od onih koji žele naš narod da uslikaju ružnim pečatom. Zločini su se dešavali u vrijeme napada zelenih beretki na grad Prijedor, kada je 8 vojnika Vojske Republike Srpske ubijeno, 8 ranjeno, a 4 zarobljeno, a ubijeno je još 6 civila i 13 ranjeno.
U policijskom izvještaju među brojnom dokumentacijom i izjavama svjedoka o svim ubijanjima i zarobljavanju vojnika i civila tog 30. maja 1992. godine, između ostalog zadokumentovani su napad na policijsku stanicu i napad na vozilo saniteta, što dodatno pokazuje apsurdnost obrazloženja tužilaštva BiH, koje je 11 godina analiziralo dostavljenu dokumentaciju. Na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske danas je služen parastos za 5 poginulih boraca u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Služenjem parastosa, polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća, predstavnici boračkih organizacija, porodica poginulih i nestalih, predstavnici poslovodstva UKC-a Srpske i radnici odali su počast stradalim kolegama. Parastosom poginulim borcima Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske koji su stradali u odbrambeno-otadžbinskom ratu, odata je počast ljudima koji su učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Milosava Kajkut, majka poginulog borca, rekla je da i ovo obilježavanje čuva sjećanje na najmilije. Hvala svima što se sjete nas i što nas pozivaju i imamo prednost svugde. Ne znam šta vam rekao, hvala vam što nas niste zaboravili, što nas opominjete da smo i mi još živimo i tako. Ja se stvarno izvinjam, ali ja nemam snage više pričati. Predsjednik predsjedništva boračke organizacije grada Banja Luka rekao je da je današnje okupljanje dokaz da borci koji su stradali nisu i neće biti zaboravljeni. Oni samo fizički nisu sa nama, ali su našim mislima. I na kraju krajeva vojska Republike Srpske zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske dala je ogromno, da ne kažem, odlučujući doprinos stvaranju Republike Srpske. Na tom putu, nažalost, mnogi od naših saboraca ostavili svoje živote. Među njima su i naši borci kliničkog centra koji su položili svoje živote u temelju otadžbine Republike Srpske. Njima u čast i pomen smo danas prisustvovali služenju pomena, prislužili svijeće i položili cvijeće. Generalni direktor UKC-a rekao je da rukovodstvo ove ustanove vodi brigu o zaposlenim članovima porodica radnika koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu. I svake godine to obilježavamo, a istovremeno naša vrata su za njih otvorena 24 sata dnevno i mogu da se pohvalim da smo im i pomogli u rješavanju mnogih njihovih životnih problema, a tako će biti i u budući i nećemo dozvoliti da sjećaj na ove heroje nikada ne nestane. Osim članova porodica poginulih boraca, predstavnika boračke organizacije Banja Luke i rukovodstva UKC-a, parastosu su prisustvovali i mnogobrojni radnici ove zdravstvene ustanove. Parastosom za ubijene civile danas se u mjestu Šušnjar u opštini Sanski most u Federaciji BiH obilježava 80 godina od ustaškog zločina, kada je za samo 3 dana na svirep način ubijeno oko 5.500 Srba i 50 Jevreja. Spomenik na Šušnjaru je od nacionalnog značaja za Bosnu i Hercegovinu i neprimjereno je stanje u kakvom se nalazi, izjavio je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović. Istakao je da je to pokazatelj kakav je odnos organa Bosne i Hercegovine prema ovom stratištu, a i prema stratištu u Garevicama kod Bihaća. Milunović je naveo da se godišnjica stradanja Srba iz Sanskog mosta u Ilindanu 1941. godine ove godine prvi put obilježava u organizaciji Odbora za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova vlade Republike Srpske. U Bosni i Hercegovini je danas registrovano još 35 osoba koje su pozitivne na koronavirus od 1045 obrađenih testova. Nije bilo smrtnih slučajeva. U Federaciji su registrovane 32 osobe koje su pozitivne na koronavirus, a u Republici Srpskoj samo je 2 pozitivnih na koronu. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 45, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 20, a u ostalim bolnicama 25, potvrdio je direktor UKC-a Srpske Vlado Đajić. Mi, bez obzira što su pali, da tako kažem, brojevi oboljelih i kada je prošla pandemija, mi već smo tada krenuli pripreme za mogući eventualni novi talas. Pratimo preporuke Svjetske zdravstvene organizacije, pratimo dešavanja u svijetu, u svim državama i bolnicama i ono kao što mi volimo da kažemo, spremamo se i ja onako u šali kažem, podmazujemo respiratore, znači spremamo se na mogući još gori val, ali se iskreno nadamo i na osnovu rezultata svjetskih i broja vakcinisanih da ne bi trebao takav val u toj mjeri doći nigdje, a naročito kod nas.
Predsjedniku Vlade Republike Srpske Radovanu Viškoviću danas je uručena povelja opštine Sokolac, najveće priznanje koje se dodjeljuje povodom dana i krsne slave opštine Ilindana. Zahvalivši na priznanju, Višković je naveo da je na području opštine Sokolac najznačajnije pitanje vodovod koji je rađen u prethodnom periodu i da će opština Sokolac i dalje imati punu podršku Vlade Srpske. Povodom dana opštine Sokolac dodijeljene su nagrade i priznanja velikom broju zaslužnih pojedinaca i kolektiva. Opština Sokolac u proteklom periodu imala je punu podršku Vlade Srpske i tako će biti i u buduće, rekao je Višković i podsjetio da je u planu realizacija brze saobraćajnice ili treće trake od Vlasenice prema Podromaniji. Građanima opštine Sokolac i sveštenstvu hrama Svetog proroka Ilije čestitao je dan opštine i slavu i izrazio zadovoljstvo što su mu odbornici Skupštine opštine dodijelili povelju, najveće opštinsko priznanje. To je dokaz da možemo raditi, da možemo sarađivati, da nemamo samo one usko stranačka gledanja, nego da radimo svaku u okviru svojih nadležnosti i da razvijamo Republiku Srpsku od Trebinja do Novog Grada. Na području opštine Sokolac po meni najznačajnije pitanje je vodovod koji smo radili u prethodnom periodu. Evo sada na neki način ga i privodimo nekom kraju. Da nije podrške većeg nivoa vlasti i bila je podrška do sada i grada Istočno Sarajevo, a posebno Vlade Republike Srpske, i uradili smo, uljepšali smo grad, pokrenuli sva preduzeća i javna i komunalna, otkupili imovinu preduzeća u stečaju. Zahvaljujući sve, još jedan put kažem, Vladi Republike Srpske, i ja vam se još jedan put, gospodine premijeru, zahvaljujem i ovo što je najavljeno, što se radi u narodnom periodu. Narod Romanije i Sokolca sa ponosom slavi svoju krsnu slavu Svetog gromovnika Iliju i dan opštine, rekao je gradonačelnik Ćosić i istakao da se ova opština izdvaja po ljudskim, prirodnim i privrednim potencijalima. Opština koja ima izuzetno razvijenu poljoprivredu, opština koja ima drvni sektor, opština koja je sjedište jednog broja republičkih institucija, ovdje je i sud i zavod za forenziku i psihijatrijska bolnica, sjedište opštine, naravno jedno od najuspješnijih gazdinstava u Republici Srpskoj, šumsko gazdinstvo Romanija, i sve ovo ne bi bilo moguće upravljati da nema ljudi ovog kraja. Čestitke za današnji praznik rukovodstvu i stanovnicima Sokolca uputili su srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednik Skupštine Jagodine Dragan Marković Palma i drugi prijatelji Sokolca. Zlatna plaketa opštine Sokolca uručena je porodici general pukovnika Slobodana Kezunovića kao posthumno priznanje. Nagrade su dodijeljene i velikom broju zaslužnih pojedinaca iz svih sfera društvenog života ove lokalne zajednice, kao i javnim preduzećima, institucijama i medijima koji su se naročito istakli u borbi protiv virusa korona. U mjestu Marička, 20 kilometara od Prijedora, sinoć je proslavljena slava crkve Svetog Ilije Gromovnika, gdje se osim slave obilježavao i jubilej ove crkve povodom 150 godina njenog postojanja. Na svečanosti je prisustvovao i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Crkva u Maričkoj 150 godina odoliva raznim iskušenjima, nekoliko puta je bila rušena i svetinja je za ljude koji ovdje žive, te stoga se ne propušta prilika da se svake godine uoči Lindana prisustvuje narodnom zborovanju koje pokazuje posvećenost vjeri. I zato ne propustim priliku svake godine da budemo ovdje sa ljudima, vjerujućim narodom koji ovdje obilježava i velikom broju se okuplja, upravo da bi pokazao ono što jeste naš identitet, a to je posvećenost vjeri, posvećenost našoj kulturi, posvećenost našem identitetu i našem entitetu, kako to vole da kaže neki stranci. U svakom slučaju čekaju nas dosta izazovna vremena, ona nikada nisu bila laka. Ali čovjeku hrabrost i nadu i snagu daje baš ovakva okupljanja. Presretanje ovih ljudi koji me pozdravljaju, koji samo kažu drž se i ne daj se, to je nešto što je ona otvorena krajiška duša koja nikada neće propustiti priliku da se bori za ono što jeste naša sloboda srpskog naroda na ovim prostorima. Narod koji je ovdje stradao masovno, koji je pobijen. Činjenica da sada neki pokušavaju da priču o antifašističkoj borbi prevuku pada na nekoliko činjenica koje smo mogli ovih dana da se suočimo. Oni su da 97% nosioca partizanske spomenice u Bosni i Hercegovini su Srbi. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović izjavio da se pored crkve stare 150 godina u Maričkoj ponovo okuplja i veliki broj ljudi. Nakon pandemije koja nas je zadesila, evo, veliki broj ljudi je ovdje okupljeno i tradiciju moramo nastaviti, ono što imamo, a to je naša vjera, moramo da sačuvamo za naša buduća pokolenja kako bismo njima pokazali da i mi čuvamo tu tradiciju i vjeru koju imamo.
Zaista želim da se zahvalim našem srpskom članu predsjedništva koji je večeras ovdje s nama sa vjerujućim narodom došao da obilježimo ovih 150 godina crkve. Evo, želim svim našim građanima da se malo opuste i odmore nakon ove pandemije i da i sljedeće godine na ovakav način dočekujemo proslavu slavi crkve. Kako je rečeno, na kraju tradicija se mora nastaviti i poštovati i ono što imamo, a to je naša vjera, mora se sačuvati i za buduća pokoljenja. Teritorijalna vatrogasna jedinica Doboj je proslavila krsnu slavu svetog proroka Iliju. Bila je ovo prilika da se sumiraju rezultati ostvareni tokom protekle godine. Od početka godine dobojski vatrogasci imali su 149 intervencija. Najviše je bilo požara na otvorenom, a iz teritorijalne vatrogasne jedinice Doboj izdvajaju koje su to intervencije bile najteže. Od stana u soliteru na 11. spratu do sportske opreme Đak Sport i do pre par dana, znači u stambenom objektu preko puta Miss Trade, znači isto na drugom spratu gdje je došlo do paljenja stana. Teritorijalna vatrogasna jedinica Doboj broji 32 vatrogasca. Jedan od njih je Željko Blagojević koji 23 godine radi ovaj posao. Gasio je velike šumske požare, požar u medicinskoj školi, a otkrio nam je koja je situacija njemu bila jedna od najtežih. Najteže je bilo knjižara kad je gorela. Tu je se ostalo duže vremena, čitav dan, veća površina, veća količina dima, težak pristup i ostalo se dugo tu. Pejo Zubak je penzionisani vatrogasac, ima 92 godine. Kao vatrogasac radio je 30 godina. Zajedno sa kolegama je priča spasio na stotine života, među kojima i jednu majku sa djetetom. Bilo je, kaže, na desetine teških požara. Izdvojio je jedan od njih. Najstrašniji nama požar bio u hotelu Kardijal, gdje je u 2 sata posle pola noći izbio veliki požar. Bilo je preko 500 šahista Balkana. Jedan od većih požara gdje su novinari opisali vatrogasce Doboja kao legende grada Doboja, jer smo spasili preko 200 ljudi. Vozni park dobojskih vatrogasaca broji 14 vozila. Za oko mjesec dana će postati bogatiji za još jedno navalno vozilo. Grad Doboj sve svoje obaveze ispoštovao i mi očekujemo da će to biti u nekih mjesec dana, će do kraja avgusta, eventualno početak septembra to vozilo već biti u pogonu i spremno da pomogne svim onim kojima ta pomoć bude potrebna. Definitivno ćemo i narednom periodu gledati da nabavljamo od vozila pa do svake druge opreme koja je njima neophodna kako bi mogli na što bolji način da pruže podršku svim našim građanima i da najbolje reaguju svim onim situacijama u kojima njihova pomoć potrebna. Svetog proroka Iliju teritorijalna vatrogasna jedinica Doboj proslavila je uz molitvu i lomljenje slavskog kolača, nakon čega je uslijedio slavski ručak. U Tesliću je sinoć završen 17. po redu tradicionalni ilindanski turnir u malom fudbalu u organizaciji mladih Srpske demokratske stranke Teslić i Srpskog sokolskog društva Sveti Petar Cetinski. Turnir koji je održan pod sloganom Sportom za Srpsku okupio je značajan broj ekipa, ali i publiku koja je u velikom broju podržala igrače. 17. po redu ilindanski turnir u malom fudbalu u Tesliću je okupio 20 ekipa sa područja ove i susjednih opština, a pobjednički pehar i novčana nagrada od 3000 konvertibilnih maraka ove godine pripali su ekipi Kumal Fabrika Auspuha Teslić, koja je u finalnoj utakmici nakon izvođenja penala bila bolja od ekipe autoškole Perišić iz Teslića. Zaista ove godine bila zaista dobra organizacija. I čestitam svima, organizatorima na organizaciji, a nama najviše i ostalim ekipama. Zaista je bio dobar turnir i ekipe su, pogotovo naši protivnici u finali, zaista momci zaista dobro igraju. Fudbal, to su profesionalci, mi smo ipak na penale ih pobijedili. Treće mjesto pripalo je ekipi mladih SDS-a Teslić, dok je četvoroplasirana ekipa ove godine bila ekipa Tesličkog SPS-a. Tradicionalno turnir su organizovali mladi Srpske demokratske stranke Teslić i Srpsko sokolsko društvo Sveti Petar Cetinski. Veoma sam zadovoljan odzivom i kao i kvalitetom igre koja je prikazana u proteklih 6 dana. I ovim putem se zahvaljujem svim učesnicima na Fair Connectu igri. Kako je tekao sam proces takmičenja? Prvi dio se odvijao po grupama, dok je drugi dio po kup sistemu. Ovo je jedna prelijepa manifestacija gdje se demonstrira sport, gdje se demonstrira zdrav život, omladina,
i sve one pozitivne karakteristike koje bi omladina trebala da ima. Sama posjećenost ovog turnira i kao što ste vidjeli mnogo znači i nama u Srpskoj demokratskoj stranci. Podrška turniru i pohvala organizatorima stigla je i od načelnika Teslića Milana Miličevića, koji ističe da je riječ o sportskoj manifestaciji koja je iz godine u godinu sve kvalitetnija. Tako da je ovaj turnir sigurno evo već preuzeo primat najboljeg, najbolje organizovanog sportskog događaja ovog tipa u Tesliću. Siguran sam da će to biti u buduće tako. Još jednom kažem čestitam pobjednicima, fair utakmice, nije bilo nikakvih problematičnih situacija. I hvala naravno i publici koja je zdušno pratila ovaj turnir. Turnir koji je trajao ukupno 6 dana pratio je i veliki broj posjetilaca, a najsrećniji među njima zadnje večeri nagrađeni su sa ukupno 5 nagrada. Završne večeri priznanja su uručena i najboljem igraču, strijelcu i golmanu turnira. Organizatori su ovom prilikom zahvalnost uputili i mnogobrojnim sponzorima kojima kažu svakako pripada dio zasluga za uspješnu organizaciju ovog sportskog događaja. U Šibovskoj kod Prnjavora u organizaciji fudbalskog kluba Borac iz ove mjesne zajednice održan je memorijalni turnir Dragiša Đukić Gišo. Inače, ovaj fudbaler stradao je početkom 2018. godine u saobraćajnoj nesreći. Drugi memorijalni turnir Dragiša Đukić Gišo održan je u Šibovskoj u sjećanje na tragičnog stradalog Dragišu, nekadašnjeg fudbalera, jednog od najvećih fudbalskih imena koje je Prnjavor imao. Domaćin turnira bio je fudbalski klub Borac iz Šibovske, a predsjednik kluba istakao je da je Gišo iza sebe, pored blistave sportske karijere, ostavio suprugu i četvoro djece. Ovo je trebao da bude treći memorijalni turnir. Nažalost, prošle godine zbog pandemije, a i ove godine zbog ograničenog okupljanja, mi smo ipak odlučili da napravimo ovaj mali turnir i da napravimo jedno sjećanje i uvjekovičimo uspomenu na našeg člana, prijatelja, druga koji je igrao u ovom klubu. Prve fudbalske korake napravio u mlađim kategorijama tadašnjeg jugoslovenskog prvoligaša Banja Lučkog Borca, igrajući za prvi tim svoje starosne kategorije. Nastupao je i za austrijske kao i portugalske klubove. Da se prisjetimo na velika djela Dragiše Đukića Giše, fudbalera koga svi poznaju, Prnjavorska, Banja Lučka u kome momak nastupao i Banja Lučki Borac, Ljubić i mnogi ostali klubove, a najviše volio svoje selo Pečenegilovu i Šibovsku sa svojim drugarima, družio se i proveo svoju igračku karijeru. Na turniru su zaigrali mališani Ljubića te veterani Borca i Šibovske sa veteranima Ljubića. Inače, Gišo je rođen 1973. a stradao je početkom 2018. godine u saobraćajnoj nesreći. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano i suvo uz malu domjerenu oblačnost, a lokalno je postojalo uslova za slabu kišu i pljuskove. Sutra će preovladavati pretežno sunčano uz malu domjerenu oblačnost, a lokalno će biti i malih nestabilnosti. Najviša dnevna temperatura vazduha od 29 do 34 stepena. Sutra ujutru vedro uz malu oblačnost. Tokom dana u većini krajeva sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Na jugu i istoku uz postepeno na oblačenje i mogućnost za pokoji lokalni pljusak. Krajem dana oblačnost će se proširiti na sjeveru i zapadu, gdje će biti uslova za prolaznu kišu. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 26 do 32 stepena, dok će se sutra kretati od 29 do 34 stepena. U srijedu ujutru malo do umjereno oblačno. Tokom dana sunčano i veoma toplo. Krajem dana lokalno se očekuje jačina oblačenje, gdje će tokom noći biti uslova za pljuskove. Najviša dnevna temperatura od 30 do 35 stepeni. U četvrtak ujutru pretežno oblačno uz slabe padavine. Tokom dana zadržava se oblačno vrijeme, a u većini krajeva bit će nestabilno uz kišu, pljuskove i grmljavinu. Najviša dnevna temperatura od 27 do 31 stepen. U petak ujutru malo do umjereno oblačno. Tokom dana su sunčano i veoma toplo. Poslije podne jačina oblačenje na jugozapadu, zapadu i jugu, gdje će uveče i u toku noći biti uslova za lokalnu kišu i pljuskove. Najviša dnevna temperatura od 30 do 35 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Schmidt preuzeo dužnost visokog predstavnika. Predstavnici Srpske ne idu na svečani prijem. Brojne reakcije zvaničnika. Bošnjaci u Vijeću naroda Srpske ulažu veto na posljednje zakone Narodne skupštine.
predložen pritvor osumnjičenom za pokušaj ubistva narodnog poslanika iz SDS-a Miladina Stanića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće sprovoditi istragu za ratni zločin na 39 Srba u Prijedoru. Premijeru Viškoviću uručena povelja opštine Sokolac. U Tesliću završen 17. Lindanski turnir. Vrijeme, sutra sunčano uz malu oblačnost. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.